Student na srednjoškolci ne se bori za ukinuvanje na državnata matura. To što se borime je modifikacija, izmenuvanje na konceptat. Ako hipotetički nema da se glasa vo sobranje, izmenuvanje na zakonot za srednje obrazovanje, što će dozvoli na maturanti da ta polага državna matura со само два предмета, тогаш ние ќе продолжиме со протест и во 1. март очекуваме да кампираме пред Министерството за образование и наука.